Od kriminaliteta u proteklom mjesecu je evidentirano 92 krivična djela ili 15% manje nego u istom mjesecu 2014. Rasvjetljeno 74% slučajeva od opšteg kriminaliteta, evidentirano 81 slučaj, što je također za 15% manje nego u augustu 2014. godine. Krivična djela nasilja u porodici je u mjesecu august bio evidentirano jedno, a prošle godine 4 i evidentirana su iz ove oblasti 3 prekršaja, a prošle godine 9, dakle u oblasti nasilja u porodici imamo u mjesecu augustu dosta bolje pokazatelje nego što je to bilo u istom periodu prošle godine. Krivična djela protiv polnog integriteta u ovom mjesecu nije bilo evidentirano, ali evo mogu da spomenem rezultat iz ovog mjeseca, dakle mi smo, kada je u pitanju ova oblast, juče rasvijetlili jedno krivično djelo ubistva djeteta pri porođaju iz 2011. godine. Dakle, radeći na rasvjetljavanju krivičnih djela, teških krivičnih djela iz prethodnog perioda, što je i prioritet rada ovog Centra javne bezbjednosti, lišili smo slobode lice sa inicijalima DG, za koje postoji osnov sumnje da je izvršila krivično djelo ubistva djeteta pri porođaju počinjenog iz 2011. godine. Napomene radi, protiv tog lica je zbog istog krivičnog djela i u 2013. podnesen izvještaj nadležnom tužilaštvu. Od privrednog kriminaliteta evidentirano 5 krivičnih djela, a materijalna šteta procijenjena na 16.000 maraka. Što se tiče krivičnih djela protiv imovine, evidentirano ih je 52, prošle godine 59, 17 krivičnih djela krađe, prošle godine 27 i 23 krivična djela teške krađe, prošle godine 22. Najveće neka interesantnija djela iz oblasti imovinskih delikvencije. 31.8. je prijavljeno da je izvršeno razbojništvo pokušaja u sportskoj kladionici i identifikovan je i otkriven izvršilac tog krivičnog djela. Kada je pitanje oblast razbojništva, mi imamo zaista dobre rezultate na području Centra javne bezbjednosti Prijedor. Za 8 mjeseci evidentirano je svega 2 krivična djela razbojništva gdje je stečena mala protivpravna imovinska korist sa lakim tjelesnim povredama kao posljedice policije, dok je prošle godine u istom periodu evidentirano 11 krivičnih djela razbojništva sa protivpravnom imovinskom korišću od preko 300.000 konvertibilnih maraka. Na kraju je naglašeno da je mjesec avgust bio veoma težak za rad centra i same policije zbog povećanog broja naših sugrađana koji su došli na odmor, ali da je sve proteklo uobičajenim radom i angažovanjem na terenu.